Još ga odradilo. A gdje je energija? Tu kod toga. Ranko, valjaju se ovdje kokijenovi leže. A šta sam ti htio reći onaj... Ne smiju li ovdje puno sad skidat radi usjeli i tak toga? A ja da ti se ne bi onaj... Počelo rumpu Ja. rozguba sve. Puknut će dole ovdje na kuće čovječe. Svašta. Ajmo, džir. A što ruku je to? A šta kažeš, Isate? Dobro. Ajmo sjeti na to, odmorat se malo dugo. Hoću. Sad da još malo snim. Sve ću... Ajmo ga Ruđo prići. Ja. Evo matrice, idemo za korač.